Radničke sportske igre organizuju se po treći put. Takmičenja će se održati u 10 različitih sportova, među kojima su mali fudbal, basket, odbojka, stoni tenis, rukomet, pikado, šah. U svim sportskim disciplinama učestvovaće muške i ženske ekipe. Kao i prošle godine i ove godine smo se trudili da nađemo disciplinu koja do sad nije bila, a vrlo verovatno je da mali broj sugrađana zna uopšte da u Čačku postoji streličarski klub. I ove godine nam je bila želja da promovišemo streličarstvo, tako da je uvedena kao nova disciplina streličarstvo. Takođe, pored dosadašnjih takmičenja, u atletici smo dodali normalno na zahtev takmičara iz prethodne godine disciplinu od 1000 metara. Organizatori poručuju da su radničke sportske igre prilika da se promoviše sport i zdravi stilovi života. Takmičenja će se odvijati na terenima sportskog centra Mladost. Pravo učešća na trećim radničkim sportskim igrama kao i prethodnih godina imaju naravno svi privredni subjekti, sva javna i privatna preduzeća i ustanove. Svi učesnici ove godine bit će osigurani koji učestvuju na radničkim sportskim igrama, ali ono nešto što moramo da sugerišemo jeste da su sami odgovorni za svoje zdravstveno stanje. Znači, svaki učesnik koji se prijavi na učešće radničkim sportskim igrama, njegov rukovodilac mora staviti potpis ili on mora staviti potpis na svoje zdravstveno stanje. Prijave takmičara počinju od danas i trajeće do 30. aprila. Organizator ovogodišnjih sportskih igara je Sportski centar Mladost u saradnji sa Forumom privrednika, a pod pokroviteljstvom grada Čačka.